Petar Vladov I Dušan Hadžić. Stop fight! The round is over. Ovo je bio duel u grupi A. Kako grupa A ima četiri borca I niko nije odustao. U grupi A imamo još jednu borbu. To su Petar Vladov I Nebojša Veljković. Ali ćemo sačekati malo njihovu borbu I početi sa polufinalom između Igora Martinovića I Porneta Sebastija. Next fight.